Fajteri su uzeli učešće na još jednom turniru. Na Sokobanja Openu u posljednjem takmičenju pred zasluženi odmor u prvom planu bili su najmlađi. U Sokobanji smo vodili 25 dečaka i devojčica, od toga 10 novih. Oni su imali neke promocionalne mečeve i to mi ne računamo, kao to jednostavno da vide deca kako izgleda takmičenje. Naravno, takmičili su se sa decom iz drugih klubova, ali to nije zvanično. A ovi zvanični koji su nastupali, to su deca poletarci, mlađi i stariji pioniri. Osvojili smo 12 medalja, 3 zlatne, 4 srebrne i 5 bronzanih medalja. I ekipno smo bili najbolja ekipa za poletarce i najbolja ekipa za mlađe pionirke, što u ovoj godini smo osvojili do 163 medalje i 6 pehara. Govoreći o proteklih 6 meseci, trener Rade Marković je istakao da je veoma zadovoljan rezultatima svojih fajtera. Prvo za ekipno. Poletarci su bili 12. na početku godine, sad su drugi u državi. Poletarke su bile 9. sad su druge u državi. Najbolja devojčica, znači najbolje rangirana je Tamara Čubrilo, koja je ostala sa 13 zlatih medalja. Ja se potrudit ćemo se da do kraja godine bude prva, što bi bio moj najveći uspeh, jer ipak je tu velika konkurencija i klubova koji imaju znatno više sredstava nego mi, ali uz dobar rad i njihovo dobro zalaganje, ja sam prezadovoljan. Ovom prilikom naglašeno je i koji takmičari su prvi u kategorijama u kojima se takmiče. Prva je Lena Pantelić, Iva Pantelić, Emilija Aleksić, Jovan Popović, što kažem, i naravno Tamara Čubrilo, za svoj uzrast je dominantna u svojoj kategoriji, tako da kažem, stvarno sam lično izuzetno zadovoljan i mi smo kao klub treniramo do 27. ovog meseca i imamo 16 dana pauzu, 14. i 15. počinju pripreme, treniramo jedan trening od 17. do kraja meseca, do kraja raspusta, sve po 2 treninga osim nedelje, i prvo takmičenje nam je u Republici Srpskoj za Preobraženje 19. augusta. Tu bi otvorili sezonu, jer u jesenjem delu imamo prvenstvo države za mlađe pionire, mlađe kadete i za poletarce i mlađe i starije pionire u sambu, tako da očekujemo da ćemo tu osvojiti veliki broj medalja. Članovi kluba bit će u prilici da tokom leta treniraju na otvorenom. Treninzi počinju 17. jula. Pozvao bi svu decu iz Obrenovca, posebno za decu iz Topolica, od 17. pa naredne 3 nedelje, to je mislim do 5. 6. augusta, svako jutro od 8 do pola 11 ćemo trenirati u Topolicama. I ovim putem bi se zahvalio gradskoj opštini Obrenovac. Ja sam pre 10-15 godina molio da nam se napravi poligon za vežbanje. E, sad smo konačno dobili u Topolicama, tamo gde mi trčimo. Napravljen je za vežbanje, tako da ćemo mi to iskoristiti maksimalno i imat ćete i vi prilike da vidite kako mi to radimo, jer baš je na dobrom mestu, jer je sakriveno od krošnje drveta, tako da neće deci mnogo smetati, jer ipak moramo da vodimo računa o njihovom zdravlju. Treninzi u naselju Topolice biće održani u terminu od 8 do 10.30, dok će se u prostorijama kluba u ulici Prote Mateje Nenadovića 24 organizovati od 18 do 20 sati i 30 minuta.